Šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Crnadak istakao je da je finansijska situacija u Srpskoj teška, a da je za to kriva, kako kaže, izolovana vlast. Vlast koja je izopštena iz svih svjetskih tokova, koja nema više kome da se obrati i ne može da priđe ni jednom normalnom izvoru finansiranja, kriva je za nikad goru finansijsku situaciju u Srpskoj, istakao je Crnadak. Nikad gora nije bila od kako je rat završio. Nikad nije bila gora situacija. Pa zar vam treba veći dokaz od toga da je najveća moguća, najspektakularnija vijest počinje isplata penzija? Nešto što je normalna stvar. Ja ne želim da budem dio te priče, bankrotiraće Republika Srpska. Neće bankrotirati Republika Srpska, nego se može desiti samo da ova vlast bankrotira politički, što je već se skoro desilo. Kada je u pitanju prva polovina mandata u Narodnoj skupštini, vidljivo je da je više vanrednih nego redovnih sjednica. Ono što je obilježilo ovaj period jeste bahato ponašanje rukovodstva skupštine, kaže Crnadak. Nažalost, glavna karakteristika ove prve polovine je jedno bahato, osiono i nedemokratsko ponašanje rukovodstva Narodne skupštine na čelu sa Nenadom Stevandićem. Nismo nikad vidjeli da se na ovako direktan i jedan grub način pokušava zaustaviti rad opozicije, ali to, kako da vam kažem, ne mogu reći ne smeta, ali neće nas zaustaviti onome što mi radimo. Tako da mislim da ćemo sličnu atmosferu imati i u drugom dijelu mandata. Zakon mora da važi za sve jednako i mora da se stane u kraj bahaćenju, divljanju i izigravanju mafije, pojedinih lica bliskih vlasti, dok se narodnim novcem kupuju opojna sredstva i dok se rečenicom "znaš ti ko sam ja", sve to pravda, kazao je Crnadak. Zbog toga je pokrenuo inicijativu da se ovakve osobe sankcionišu. Lica koja su prekršajno ili krivično presuđena na djela povezana sa konzumacijom ili zloupotrebom narkotika, vratit će cjelokupan iznos novca dobijenog iz budžeta po osnovu subvencija, grantova ili drugom osnovu u posljednjih 5 godina prije počinjenog djela. Ovo treba da se odnosi na iznose koji su odobreni i na ime tih lica, kao fizičkih lica, kao i za nevladine organizacije, preduzeća i druge oblike organizacija u kojima sporno lice ima vlasnički ili upravljački dio. Predlaže se da se ovim licima automatski prekine ugovor o radu u javnoj upravi, da im se onemogući konkurisanje za bilo koje nepovratno davanje iz budžeta i da ne mogu da konkurišu za posao u javnim preduzećima.